Ovo je klub koji svakog dana i u svakom pogledu se više i više napreduje i naravno svake skoro sedmice imaju neka takmičenja sa koji se vrate sa prepunim rukama medalja. I ovog jutra su sa nama da podijele nova iskustva koja su zabilježili na posljednjim takmičenju. Prije svega trener ovog kluba Muhamed Fisović. Muhamede, dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro, bolje vas našao. Sa nama su Ajla Reizbegović, Hamza Šehić, Eldin Bojan. Dobro jutro i vama, dobro nam i vi došli. Neke smo već ranije vidjeli, neke po prvi put vidjeli. U svakom slučaju svima vam želim Bajram Šerif Mubarek Olsun. Evo danas je treći dan Ramazanskog Bajrama i pretpostavljam da i vi želite nekome čestitati. Pa da, naravno, Allah Olsun, znači Bajram Šerif Mubarek Olsun svim, znači gledalcima Alfa TV i svim muslimanima širom, ne samo Bosne, nego čitavog svijeta. Ostali, imate li nekoga da pozdravite, neke specijalne želje? Nema. A uvijek su ovako veseli, Muhamede. Jesu li ovakvi na treninzima? Pa vjerujte da jeste i to je jedna pozitivna i svjetla, baš ekstra ekipa, tačka i meni je baš drago. Zato što sam i ja uvijek nasmijan, vjerojatno to prelazi i na... Utječe na njih. Sada da pređem na ovaj oficijalni dio našeg razgovora, upravo ste vratili iz Sremske Mitrovice, je li tako? Da, 26.7. smo bili u Sremskoj Mitrovici na mlađi juniorskom mitingu gdje je nas 7 otišlo i uzeli, kao što vidite, 13 medalja. Meni je žao što još ostatak ekipe nije tu s nama, ali ja ću i tekako spomenuti, prije svega prije njih, znači Adnan Fazlbaš 3. mjesta na skoku dalj i Ena Brkanić je bila na 100 metara druga i na skoku vis prva. Da ne pitam koje je ovo po redu takmičenje samo u ovoj godini? Ima li broja? Ima li negdje evidencija? Ima evidencija, ali ja tačno baš ne znam ni ja. Znači papir prima što ja ne. Tako da sve ima na papiru. Mislim da je ovo, pa hajmo reći, negdje oko 50 takmičenja u ovoj sezoni. Evo sada ćemo pitati njih o njihovim iskustvima. Eldine, reci nam kako je ovo takmičenje za tebe bilo, kako je to sve izgledalo, da li si imao treme i kako su tako same pripreme? Pa, dobro je na takmičenju bilo, iako stariji od mene bili. Zauzeo sam prvo mjesto na 400 metara i štafetu je snuzio 3. mjesto. Svaka čast. Dakle, koje si se disciplini takmičio? 400 metara. 400 metara. Kako si posmatrao svoje kolege, da li si za njih podjednako navijao i davao im podršku? Jesam. Jesi. Dakle, nema konkurencije među samim članovima kluba, jel? Nema. Dobro, Hamza, tvoje mišljenje? Pa, pripreme su bile malo jače, takmičenje bilo izvrsno. Bio sam 3. na 100 metara, iako je to mlađe juniorsko takmičenje i bili smo 3. u štafeti. 3. u štafeti. Brojiš li ti svoja takmičenja? Koje je ovo bilo po redu? Pa ne brojim. Ne brojiš? Ne brojim. A koja je ovo medalja bilo po redu? 14. 15. 14. ili 15. A evo, tebe smo već vidjeli kod nas u jutarnjem programu i navikli smo nekako na druženje sa tobom i navikli smo da nam uvijek dođeš sa nekim medaljama. Kako je za tebe ovo bilo iskustvo? Pa za svako takmičenje se uvijek isto spremamo, ozbiljno shvatimo. Ja sam na ovom takmičenju, s obzirom da su stariji, na 200 metara osvojila 1. mjesto i na 100 metara 3. mjesto. Svaka čast. Dakle, ti se vratila sa 2 medalje. Jesam. Jeste li imali vremena posjetiti malo grad? Pa obilazili smo malo, ali više smo se fokusirali na takmičenje. Da. Hamza, od samih vaših putovanja po svim tim mnogobrojnim takmičenjima, koliko zapravo imate vremena za sam obilazak gradova i upoznavanje drugih kultura? Pa nemamo baš puno, pošto dođemo prije takmičenja malo ranije, obiđemo grad i vraćamo se takmičenje. Iz kojeg grada nosiš najljepše uspomene? Pa iz Turske. Iz Turske, ipak Turska. Eldine, ti tvoje najljepše uspomene? Iz Beograda. Iz Beograda. Muhamede, ti si zaista mnogo proputovao. Gdje su tvoje najljepše uspomene? Moje najljepše uspomene, ja uvijek spominjem ako kad s njima razgovaram ili bilo u društvu ili nešto slično. Najviše spominjem kup šampiona u Moskvi koja je bila i nekako
tu sam mislio da sam se tek rodio u stvari, jer kad sami dolazak, izlazak iz aviona, kad smo nas čekao autobus ispred, mi smo došli svi u majicama, to je bio oktobar, ljudi su obukli one kape i sve šta ja znam ostalo. I ono kad smo izašli, šta je ovdje hladno, i to ono uvijek mi ostane sjećanje. Drugo je bilo, hotel je bio strašno dobar, gdje se čak i snimali neki filmovi koje sam ja imao priliku da gledam i onda ja dođem u taj hotel, što je nemoguće, znači odmah druga ta stavka i treća je stavka bila ta da smo posjetili tamo onaj Crveni trg poznati, koji ja nisam ni poznao iskreno, i oni kažu idemo na Crveni trg, meni je bilo normalno šta je to, i dok nisam i u stvari upućen bio šta je sve to. Tako da mislim da mi je Moskva ono baš u najboljem sjećanju bilo što ne znam, ono, ima i drugi gradova i država gdje sam bio i svake države i grada imaš neko iskustvo novo, kao što je ovo gostovanje ovdje. Tako da trebalo bi godinama da pričam samo moji što se tiče mog. Da, Muhamede, velika podrška ljudi je potrebna da bi se organizovalo odlazak na ovoliki broj takmičenja. Evo kada govorimo samo o 2014. godini, ima li neke ljude koji bi ti zaista izdvojio, dakle kao oni koji su ti pružili najviše podrške? Ovako, ja prvo krenuo, hajmo reći od temelja, to jest od atletskog kluba Sarajevo, znači na čelu sa upravom i Vahidom Korćem, koja ja uvijek spominjem i stvarno zaslužuje da se spomene. Zatim isto iz uprave spominjem Zorana Dimčića koji je šef struke i koji je mene angažovao i stvarno njemu puno hvala. Isto tako i Vahidi Fadili Miješak koja je meni u školu predavala u srednjoj, tako da smo nastavili jedan baš lijepu saradnju i vidim da je sve to iz neke velike ljubave prema meni i poštovanju s moje strane prema njima i tako da se baš poveže sve to. Da bi posle toga naišli na ljude u Hadžićima iz opštine, znači od načelnika Hamde Ljubovića do profesora, direktora u školama, recimo od profesora Muhamed Čović, Ferid Ramić. I tako da stvarno što se tiče ti ljudi ekstra saradnju s njima imamo. Ja bi prije svega, ajde to stavio u jednu recimo tačku, a istakao bi roditelje koji se stvarno angažuju i ja kažem, oni su sami svjesni činjenice te da stvarno puno takmičenja ima, da oni su tu koliko treba financijski podržati. Oni kažu što se tiče ti odlazaka, dok je dijete na pravom putu i onda oni stvarno finansiraju dosta u svih konteksta i tako da im ja ovom prilikom stvarno zahvaljujem puno. I ovom prilikom čisto da kažem, pošto mi idemo uskoro za boračko na kampovanje, a ovo vrijeme nas baš ne služi i s obzirom ćemo spavati u nekim šatorima, to jest izviđačko društvo dole ima iz Konjica. Znači u šatorima imaju kreveta, imaju spužve, tako da ne treba se sekiraju. Znači ovo kažem jer pola roditelja ne zna i bit će im lakše jer sam sinoć baš komunicirao s jednim roditeljem i to kad sam prenio... Ja baš sam malo zabrinut, ali nema potrebe, znači kad su sa mnom sigurno. Da, evo kada se već spomenuo, dakle, taj kamp, nešto više o tom i kada putuju, kada se vraćaju, koliko će zapravo biti? Mi smo trebali sutra da putujemo, međutim, baš opština Hadžić me kontaktirala, ima na Igman obilježavanje, manifestacija, pošto smo mi uvijek dobra ekipa, mimo sportske aktivnosti, znači svi su željni da nas ugoste na bilo koji način, tako da smo, ako Bog da 1. augusta na Igmanu, znači već bi trebalo da budemo na boračkom stvaru, bit ćemo prvo na Igmanu gdje ima ta manifestacija, gdje ćemo da dodamo taj doprinos cijele ekipe naše, a ako Bog da odmah poslije toga, znači 2. augusta putujemo za Boračko gdje ćemo biti smješteni znači neki 5 dana, za početak smo izabrali 5 dana, gdje će nas ljudi iz Konjica tamo dočekati i smjestiti, kod koji imamo stvarno veliku podršku u više kontekstu. Čak su meni oni nazvali prvi dan Bajrama i čestitaju što im sa ovom prilikom stvarno puno zahvaljujem i tako da bit će to ekstra i sigurno dobro druženje. Da. Kada je narodno takmičenje? Pa sad je ovo recimo, hajmo reći, završena polusezona, zato ćemo malo godimo da se odmorimo, a s tim da i radimo 2 treninga dnevno i s tim da ćemo imati kupanje, iskoristiti više i stadione, ćemo imati više recimo odbojka, fudbal, pa ćemo napraviti više nekih druženja. I tako da što se tiče sljedećih takmičenja, sad je recimo ovaj august slobodan i onda startuje nam ako Bog da od septembra sezona gdje imamo znači početak, imamo državni takmičenja, znači sva ova takmičenja što je bilo u polusezoni, sad imamo opet u sljedećoj polusezoni, to je završnoj sezoni, tako da ćemo prvo krenuti takmičenja Cicibani, pioniri, mlađi juniori,
juniori, seniori i onda razni mitinzi. Svake godine imamo najmanje, hajmo reći 10 mitinga samo u polusezoni, tako da očekujem, imamo u Čitluku berba grožđa, takmičenje, stvarno ekstra takmičenje gdje smo prošle godine nas 3 autobusa otišla, tako da očekujem i ove sezone ako Bog da. Veliko odziv. Veliki odziv isto tako i naravno dobar rezultat, sad smo puno napredovali i vjerujte mi, prošle godine niko, ajmo reći, nije znao za ovu našu ekipu, dok sad zna cijeli Balkan, tako da mi je drago i sad kad se tu pojavimo bit će jedan veliki plus. Onda ćemo ako Bog da je Split, već vjerovatno poslije toga Crnu Goru ima isto neki mitinzi, smo nešto u planu stavili, tako da stvarno puno takmičenja. Sad koliko ćemo mi stići s tim, to I ne... realizovati toga u narednom periodu. Isto tako ima početak, isto septembra imao se u Prnjavoru gdje nas je jedan gospodin pozvao i tako da ćemo otići tamo. I tamo. Ajla, kako su tvoje očekivanja od samog kampa i druženja, onda i narednih takmičenja? Pa očekujem prvo da ćemo jako trenirati, pošto idemo i da se i opustimo i da dobre treninge odradimo. Je li ovo prvi put da ideš na neki kamp? Pa Atletiku mjesto. Jeste. S obzirom na to da je prvi put, imaš neka posebna očekivanja od lijepog provoda, kupanja, druženja? Pa naravno da imam jer nam je odlična i ekipa i Raja i družit ćemo se i puno me raduje tu što ćemo ići. Da. Hamza, je li ovo prvi tvoj odlazak u kamp? Pa jeste sa atletskim klubom. Sa atletskim klubom, jesi? Jesi možda ranije trenirao neki drugi sport? Pa jes. Šta je to bilo? Skijanje, fudbal, tekvando. I sad se ipak opredijelio za atletiku. Pa jes. Namjeravaš li u budućnosti se baviti atletikom i ostati pri ovom sportu? Namjerava, naravno. Zašto? Šta je to što te zapravo privlači? Pa prvo dobro druženje i onda rezultati moji što ćete napredi ko Bog da. Eldine, je li istina da atletičari, svi atletičari imaju onako baš vitko tijelo, izražene mišiće? Jeste. Jeste. Je li to možda još jedan od razloga zašto se odlučio baviti ovim sportom? Pa jeste, volim taj sport, želja mi da trčim i tijelo imamo lijepo izgled. I zdravo. Kako tvoje prijateljice iz razreda drugarice reaguju? Ba drugačije posebno prema meni. Nekako znam to uvijek na fudbalere, košarkaša, ali ovog puta i atletika. Jeste, šta će. Da. S obzirom na to da zaista imate dosta treninga dnevno, koliko zapravo imaš slobodnog vremena? Pa imam ja i slobodnog vremena, trening sat, dva i vremena sve ostalo, ostatak dana slobodno. Hamede, jesu li redovni na treninzima? Pa, Da ih ovako javno naručimo. ja mi kažem da stvarno je 60, ali to je sve kako trener dopusti, znate, jer ja sam uveo, hajmo reći tu neku, mislim, evidencija svakako postoji, ali sam uveo 3 minusa, kazna. Ne može na takmičenje. Ne može na takmičenje, ne može na trening pristao, pa onda kad već nešto treniraš, hajmo sad nešto trenirati, bit ćeš kući i gledat ćeš šta si mogu u stvari da radiš ti, a u stvari sad rade tvoje kolege. I tako da mislim to što se tiče redovnosti stvarno veliki plus, a s tim da još može bolje. Još može bolje. Mohamede, mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu. Evo zaista ovdje ste nam uljepšali studiju, vidjeli smo mnogobrojne medalje i želim vam i u narednom periodu da osvajate što veći broj medalja, da donosite što veća priznanja i nagrade i da budete svjetla tačka naše zemlje. Hvala vam mnogo. Poštovani gledalci, mi ćemo napraviti kratku pauzu nakon koje se ponovno vraćamo i nastavljamo naše druženje, a vi svakako budite uz Novo jutro.